Industrija motora Rakovica AD u stečaju prodata je za 1,1 milijardu dinara. Nekadašnji industrijski gigant SFRJ kupio je konzorcijum koji čine Institut za izgradnju grada i akcionarsko društvo Hempro iz Beograda. Agencija za licenciranje stečajnih upravnika je 30. septembra organizovala prodaju IMR-a metodom javnog prikupljanja ponuda. Odbor poverilaca doneo je odluku o prihvatanju ponude 15. oktobra ove godine. Vrednost industrije motora procenjena je na 2 milijarde 900 miliona dinara, a prihvaćena je ponuda u visini od 1 milijardu 100 miliona dinara. Procenjena vrednost od 2 milijarde 900 miliona dinara odnosi se na 7 pogona, magacine, skladišta površine skoro 76.000 kvadratnih metara i druge objekte. U paketu je i celokupna oprema fabrike za proizvodnju motora, traktora i kabina, alati i zalihe materijala za proizvodnju. Industrija motora Rakovica, nekadašnji proizvodni i izvozni gigant, upošljavao je više od 7.000 radnika. Industrija motora Rakovica je u stečaju od 4. aprila 2017. godine. Najvažnija imovina IMR-a je poslovni kompleks u beogradskoj opštini Rakovica, gde se u krugu fabrike nalazi 47 objekata, pored ostalog 7 povezanih hala sa 15 objekata i 7 magacina i skladišta. Imovina IMR-a su i samački hotel i upravna zgrada u Rakovici, ali i izdvojeni proizvodni kompleks u Zlatiborskom selu Šljivovica, odnosno kompleks na lokaciji Ljubiš.